12. marta 1999. Češka, Poljska i Mađarska postale su prve zemlje bivšeg istočnog bloka koje su pristupile NATO-u, a 12 dana kasnije pakt je samom sebi dao mandat za rat, kršeći međunarodno pravo i tako pokrenuo agresiju na Jugoslaviju, piše nemački list Junge Welt. Bračni par Clinton je razradio ovaj model. Bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije je bila humanitarna intervencija, borba dobra protiv zla, odnosno čin samoodbrane, koji se sprovodio municijom od osiromašenog uranijuma, kasetnim bombama, masakrima civila i trovanjem stanovništva, koga je izazivalo uništenje hemijskih fabrika. U tome je učestvovala i Savezna Republika Nemačka pod vođstvom SPD-a i Zelenih. Kao rezultat ove humanitarne intervencije, Beograd je treći put u jednom veku bombardovan nemačkim bombama. Tako je počelo širenje NATO na istok. Usledili su napadi na Afganistan, Irak, Siriju i Libiju, koji su razorili ove zemlje. Alijansa je u tome bila dosledna, piše nemački list. Jedino je Jevgenij Primakov, koji je bio ruski premijer od septembra 1998. do maja 1999. znao da je ovdje u pitanju samo postojanje Rusije. Kada je na letu za Vašington saznao da je NATO pokrenuo rat protiv Jugoslavije, vratio se u Moskvu i bio razrešen funkcije. Sada, posle 25 godina indirektnih i direktnih kampanja protiv Rusije, među svim evropskim članicama NATO-a postoji bojazan da bi Sjedinjene Države mogle da izgube interesovanje za njih zbog njihovih žalosnih rezultata u ratu u Ukrajini i da se okrenu protiv Kine. Pomoćnici Sjedinjenih Država, odnosno američki vazali, plaše se da sami proliju supu. Ovi saveznici danas imaju otprilike isti status kao latinoamerički vazali SAD-a tokom 70. i 80. Ovakav čopor ne može da pobedi na izborima. Za mnoge širom sveta stvar sa jedinom svetskom silom je završena, a to će se ubrzo, zaključuje Junge Welt, razglasiti i među Evropljanima unutar NATO-a.